Ministarka bez portfelja zadužena za demografiju i populacionu politiku Slavica Đukić-Dejanović potpisala je ugovore o dodeli sredstava za mere populacione politike i istakla da je izdvojena suma 4 puta veća u odnosu na prošlu godinu, a da je najviše novca, gotovo 306 miliona dinara, namenjeno za adaptaciju i sanaciju objekata predškolskih ustanova i igrališta. Za nabavku mehanizacije i opreme za započinjanje sopstvenog posla za mlade bračne parove opredeljeno je 79 miliona dinara, a za poboljšanje uslova na ginekološkim odeljenjima biće nabavljeno 7 ultrazvučnih aparata, kao i 13 vozila za potrebe patronažnih službi u vrednosti od 60 miliona dinara. Također, u 14 lokalnih samouprava sufinansiraće se osnivanje ili osnaživanje savjetovališta za trudnice i za reproduktivno zdravlje, škole roditeljstva i savjetovališta za mlade u visini od 25 miliona dinara, a 16 miliona dinara namenjeno je izgradnji kuća i stanova za mlade bračne parove. Upitana za odredbu zakona o finansijskoj podršci porodice sa decom, koja predviđa da porodilja mesečno može od države da dobije nadoknadu u visini od najviše 3 prosečne mesečne plate, što znači da one žene čija zarada prelazi taj iznos neće dobijati razliku, Đukić-Dejanović je rekla da zakon predviđa mere na nacionalnom nivou, koje lokalne samouprave mogu da modifikuju. Lokalne samouprave uvek imaju mogućnost da set mera koje smo predložili na nacionalnom nivou dopune sopstvenim sredstvima, rekla je ministarka i apelovala na čelnike lokalnih samouprava da nagrade žene koje imaju visoke zarade, a žele i da osnuju porodicu. Kako kaže, dobar primer su sredstva za biomedicinsku potpomognutu oplodnju, gde država izdvaja novac za 3 pokušaja do 42. godine, dok su mnoge jedinice lokalne samouprave uvele svoje programe podrške i finansiraju 4. pokušaj iz svojih sredstava. Javni poziv za dodelu sredstava raspisan je 25. maja ove godine, a prošle godine je za sufinansiranje mera populacione politike bilo izdvojeno 130 miliona dinara, koje je koristilo 15 opština. Đukić-Dejanović je navela da je broj živorođene dece u 2017. godini bio 64.897, što je za nekoliko stotina više u odnosu na 2016. godinu, koja je bila najlošija od kada se vrše merenja. Broj umrlih u prošloj godini u Srbiji je 103.722, a prirodni priraštaj iznosi 38.828 i najniži je ikada. Prema njenim rečima, prosečna starost u Srbiji je 43 godine, što nas čini 7. najstarijom nacijom u Evropi. Ministarka je dodala da je zbog svih navedenih činjenica usvojena nova strategija za posticanje rađanja, koja ima 2 nova elementa – unutrašnju politiku migracija i brigu o starima. Podsjetila je na mere finansijske podrške države, koja za svako 3. i 4. dete obezbeđuje mesečno 12.000, odnosno 18.000 dinara do 10. godine života, kao i na meru usklađivanja rada i roditeljstva u saradnji sa Privrednom komorom Srbije, u okviru koje će od septembra kompanijama koje izlaze u susret roditeljima biti dodeljeni sertifikati Najbolji prijatelj porodice. Na javni poziv za dodelu sredstava stigla je 71 prijava koju je podnelo 119 opština, budući da su se neke prijavljivale pojedinačno, a neke udruženo. Za sufinansiranje izabrana je 61 lokalna samouprava. Među 61 lokalnom samoupravom koja će biti sufinansirana, 14 je u Vojvodini, 21 u regionu Šumadije i Zapadne Srbije i 26 u Južnoj i Istočnoj Srbiji.